Ministar vanjskih poslova Turske podržao je demonstrante u našoj zemlji. Prema njegovim riječima, izražavanje nezadovoljstva i demonstrirati je prirodno pravo svakog pojedinca u zemlji. Predložio je i konkretna rješavanja nagomilanih problema u Bosni i Hercegovini. Najveća pomoć i najveća podrška Bosni i Hercegovini će biti da od strane međunarodne zajednice se pripremi jedan paket političke reforme, ustanja i jedan paket ekonomskih reformi i ekonomske pomoći. To smatramo da je u ovom trenutku najvažnije. Bu anlamda da... Također, od ključnog je značaja ukloniti prepreke i otvoriti put ka ubrzanom pridruživanju, priključivanju Bosne i Hercegovine, Evropskoj uniji i NATO. Koliko tu pada na pleća političkih lidera Bosne i Hercegovine koji trebaju raditi na tome, otprilike toliko trebaju i sve članice ovih unije, Evropske unije, sve članice NATO-a, pomoći joj i pružiti joj podršku na tom putu. Davutoğlu je istakao da je pozitivno to što demonstracije nemaju etnički i vjerski predznak. Svi moraju biti jako pažljivi jer pojačanje napetosti može biti rizik za Bosnu i Hercegovinu, ali i cijelu regiju, ocijenio je on. Kako se ne bi nasilo na neke moguće buduće provokacije, važno je da sve susjedne zemlje, sve regionalne zemlje podrže Bosnu i Hercegovinu, da jasno kažu da su uz nju, ne praveći nikakvu razliku, da su uz sve građane Bosne i Hercegovine, da su uz cijelu zemlju, bez obzira na njihovu etničku, vjersku ili drugu pripadnost. Naš ministar vanjskih poslova istakao je da je došlo vrijeme da politika šuti i sluša glas naroda. Jedina podjela među nama treba da bude ona podjela koja će biti rezultat vladavine prava, u kojoj će pošteni ljudi biti sigurni, a u kojima oni koji to nisu će biti predmet državnih, pravosudnih i drugih institucija. Mir i sigurnost građana mora biti sačuvana, da institucije moraju biti sačuvane, demokratske institucije, i da se mora dijalog, najširi dijalog, voditi. Ministar Davutoğlu danas se sastao sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem, visokim predstavnikom Valentinom Inckom i Reis Ululemom Islamske zajednice u našoj zemlji Huseinom Kavazovićem. Za Infotop, Mensud Zorlak.